Povodom obeležavanja 45 godina rada, Subotički tamburaški orkestar održat će prvi u nizu koncerata sutra na sceni Jadran u 19:30. Svi ljubitelji tamburaške muzike nastup će moći da prate u direktnom prenosu na kanalu K23, kao i na YouTube i Facebook kanalima orkestra. Na repertuaru koncerta, koji će nositi naziv Virtuozna tambura, naći će se nekoliko kompozicija iz klasične svetske muzičke literature i kompozicije pisane za tamburaške orkestre savremenih kompozitora, a kroz pletove narodnih melodija pokazat će se i virtuoznost u narodnoj muzici. Na programu koncert se zove Virtuozna tambura i u prvi plan tog programa smo istakli naše soliste, ali i ceo orkestar kao jednu virtuoznu mašinu. U gostima imamo profesora Marija Zbiljskog sa Osječke muzičke akademije, koji tamo predaje tamburu, koji dolazi sa svojim korepetitorom, profesorom Konstantinom Krasnickim. Oni će izvesti jedan deo programa, a u drugom delu programa će profesor Zbiljski nastupiti uz pratnju našeg orkestra.